eksplicitan dokaz koji je rekao Aca Vasiljević i ostao je zabilježen. Znate, jedno što se kaže na medijskim mrežama ostaje, ne može se uništiti. Gdje imate njegovu izjavu, gdje on čak dva puta ponavlja u dvije različite emisije, da je najperspektivniji kadar Fikret Muslimović. Pored Tolimira, Fikret Muslimović. I da mu je on vodio sve ove subverzivne akcije u Hrvatskoj. Ako je neko vodio subverzivne akcije u Hrvatskoj, pa taj će voditi sve subverzivne akcije i u Bosni. E sada, imamo još jednu stvar. Pa vi kad pogledate njegovo djelovanje u svim ovim aferama, on se pojavljuje kao sudski vještak. Ni u jednoj aferi on nije optužen. Pa zašto neko koji načelnik uprave bezbjednosti, armije, nije po komandnoj odgovornosti optužen za određene zločine koji su se dešavali u tom periodu? Imate, nemojte reći da nemamo zločina, ima, treba javno reći, imate kazane, imate poslije Grabovicu, imate zločine gdje su pripadnici, pojedinci unutar struktura armije, a da ne pričamo u odredu El Mujahidin, je li tako u Zenici, gdje su također bile ubačene grupe vrbovanih radikala koji su radili eksplicitne zločine. I ti snimci su se pojavili i u Haškom tribunalu i na drugoj strani i tako dalje. I ko je taj čovjek koji sve to povezuje, a nema ga u sudskim spisima? Pa samo Fikret Muslimović. Osim u jednom slučaju, znate, nema savršenog zločina. Uh-huh. Uvijek ostane nešto. Šta je to nešto kod Fikreta Muslimovića? U sudu Bosne i Hercegovine imate izjavu francuskog obavještajca Dominika koji kaže da je Fikret Muslimović učestvovao u formiranju 10. divizijskog odreda zajedno sa potpukovnikom Šalpurom i da su u tom odredu primjeni po Fikretovoj naredbi prebačeni iz Tuzle Erdemović, Žigić, Kos i tako dalje, svi oni koji su poslije odgovarali pred domaćim međunarodnim sudovima. Za šta? Pa za genocid u Srebrenici. Prvi, znači, odred koji je napravio te i radio i dok se nije umorio. Kad su umorili, onda su oni bili zamijenjeni sa drugim grupama. Ali prva grupa koja je ubijala 10. diverzantski odred. Pa zar ima išta eksplicitnije za tužilaštvo? Tužilaštvo mora privesti